Iz sopstvenih sredstava preduzeće Komrad obezbedilo je novo vozilo koje je plaćeno skoro 4 miliona dinara. Nabavljeno je za održavanje i sakupljanje smeća sa zelenih površina na teritoriji grada Vranja. Nabavljeno je novo vozilo za potrebe javne higijene i zelenila, za prevoz radnika. U procesu redovnih javnih nabavki po planu i programu rada za JKP Komrad. Danas je stiglo, kao što vidite, novo je u potpunosti i trenutno se vrši primopredaja vozila. Petković je istakao da preduzeće Komrad planira u toku ove godine nabavku jedne čistilice, a planirana je obnova mehanizacije u preduzeću, pa se očekuje kupovina jednog smećara.